Na današnjem zasjedanju opštinskog veća u Ivanjici usvojen je predlog nacrta rebalansa budžeta koji ide dalje u skupštinsku proceduru. Drugim rebalansom umanjeni su ukupni tekući prihodi za 5 miliona dinara, tako da će novi umjesto 1.303 miliona dinara biti 1.298 miliona dinara. Zamjenik predsjednika opštine Ivanjica Nenad Glavinić istakao je da je značajan deo sredstava opredeljen za regulaciju toka reke Moravice. Ono što je rebalans obuhvatio jeste da su povećane najviše od sredstva za regulaciju toka reke Moravice, odnosno za otklanjanje posljedica katastrofalnih poplava iz 2020. godine, gde ugovorom sa Srbija vodama smo obezbedili pored postojećih 8 miliona već predviđenih još dodatnih 19 miliona dinara, tako da je sada predviđeno 27 miliona dinara učešća opštine Ivanjice i na to će Srbija vode dodati još 6 miliona dinara, tako da će sa 33 miliona dinara do kraja godine Srbija vode raspisati javnu nabavku i čim budu hidrološki uslovi dozvolili izvršiti određene, da kažem, regulacije korita reke Moravice, najviše u delu vodozahvata u Kumanici, prelaza, znači cevovoda sirove vode u reci Moravici, kao i određene radove na delu u naseljenim mjestima, znači Buk, Lučka reka i Crnjevo. Pored toga obezbeđeno je novim rebalansom 10,5 miliona dinara za isplatu decembarske plate za predškolsku ustanovu Bajka. Ta sredstva su nam odobrena od strane ministarstva za povećanje mase plata za vrtić. Pored ovih sredstava izdvojena su i dodatna sredstva, negde blizu 3 miliona dinara za javno komunalno preduzeće Duboko za isplatu, znači deponovanja komunalnog otpada. Obzirom da ovoj godini imamo odvoza i deponovanja otpada više nego što je bilo planirano, znači za nekih sa 6 na 7 hiljada tona. Tako da to su sve dodatna sredstva koje su obezbeđena iz određenih apropriacija koje nisu u ovoj godini odrađene, iz nekih apropriacija koje neće biti izvršene do iznosa koji su planirani, tako da nije bilo uvećanja, već i delom i smanjenja prihoda. Većnici su također razmatrali predlog prosječne cene nepokretnosti po kojoj će se obračunavati porez sljedeće godine. Do delimičnog uvećanja doći će u zonama A i B, a cena ostalih nepokretnosti bit će na nivou dosadašnjih. Tržišni promet tih nekretnina je pokazao da je u zoni A i zoni B došlo do povećanja tržišnih cena kuća, tako da cena će, shodno predlogu, naravno on ide u skupštinsku proceduru, pa ćemo vidjeti kakav će biti krajnji stav i posle, znači skupštine, po onome što pokazuju, znači podaci sa tržišta u zoni A, cena kvadratnog metra kuće je porasla sa 28-29 hiljada dinara na nekih 39 hiljada dinara, dok je cena kvadratnog metra u zoni B za obračun poreza sa 23 hiljade dinara skočila negde na 30 hiljada dinara. Konačno zeleno svetlo na ove odluke treba da daju odbornici Skupštine opštine Ivanjica, čije zasedanje je zakazano za petak, 16. decembar.